Stranica Global Firepower svake godine objavljuje rang listu nacionalnih oružanih snaga od najjačih do najslabijih. Pri ocjenjivanju uzimaju u obzir faktore kao što su količina vojne opreme i broj vojnika svake zemlje, ali i njihova financijska situacija, logistički kapaciteti, kao i geografski uslovi između ostalog. U prvih 10 zemalja na svetu nalaze se prema redoslijedu od najmoćnije Sjedinjenih Država, pa Rusija, Kina, Indija, Ujedinjeno Kraljevstvo, Južna Koreja, Pakistan, Japan, Francuska i Italija. Global Firepower je saopštio da su Sjedinjene Države zauzele prvo mjesto jer pokazuju najbolje brojke u ključnim materijalnim, financijskim i resursnim kategorijama. Da budem precizniji, Amerika sa 92 razarača, 11 nosača aviona, 13.300 aviona i 983 borbena helikoptera, prema podacima iz aprila ove godine, ta zemlja se rangira prva u mnogim područjima, uključujući veličinu svoje flote aviona, broj ratnih brodova i snage svoje transportne flote. Također, Sjedinjene Države imaju najveći odbrambeni vojni budžet od 761 milijardu dolara, što je skoro trostruko više od Kine, koja se nalazi na drugom mjestu sa budžetom za odbranu od 230 milijardi dolara, dok se Rusija nalazi na trećem mjestu. Međutim, kakva je situacija na našem brdovitom Balkanu? Da li se rang lista promijenila za 2024. godinu? Koja država je najmoćnija? Gdje se nalaze u svijetu i da li će doći do promjene u skorijoj budućnosti? Ostanite sa mnom jer ću vam u nastavku predstaviti 10 najmoćnijih vojnih sila Balkana, a vi ukoliko volite ovakve teme, slobodno lajkujte ovaj video i prijavite se na moj kanal. 10. mjesto zauzima Bosna i Hercegovina. Bosna ima 3,8 miliona stanovnika, od čega je 51% spremno za vojnu službu. Ukupno imaju 9.000 aktivnog i 6.000 rezervnog sastava. Avijacija Bosne i Hercegovine je poprilično slaba jer u svom sastavu nema niti jedan jurišni avion, a od letelica posjeduju 22 helikoptera. Mnogi od tih helikoptera se nalaze pred penzijom jer su dobijeni još u vrijeme Sovjetskog saveza i u pitanju su Mi-8-ice. Trenutno posjeduju nekoliko letelica američke proizvodnje, odnosno Bell helikoptere. Što se tiče kopnenih snaga, tu je situacija znatno bolja. Bosna ima 121 tank koji se trenutno nalazi na spisku oružanih snaga, od čega je 81 spreman za upotrebu. U pitanju su tenkovi M84-ke, jugoslovenske proizvodnje, kao i američki M60A3, kao i francuski AMX-30. Također imaju 7 samohodnih i 7 vučnih haubica, dok mornaricu nemaju. 9. mjesto zauzima Makedonija. Makedonija ima 2,2 miliona stanovnika, od čega je 36% spremno za vojnu službu. Makedonci imaju 9.000 aktivnog i 60.000 rezervnog vojnog sastava. Avijacija Makedonije je nešto slična kao i bosanska, s tim što oni imaju 10 helikoptera i 10 trenažnih aviona. U pitanju su stare sovjetske letelice, koje će uskoro biti promijenjene nekim novim evropskim. Što se tiče kopnenih snaga, Makedonija ima 31 tank koji su donirali Ukrajini, pa se ovaj podatak može uzeti sa rezervom. 8. mjesto zauzima Albanija. Albanija ima 3 miliona stanovnika, od čega je 41% spremno za vojnu službu. Od tog broja, Albanija ima 8.000 aktivnog vojnog osoblja i 500 paravojnih jedinica. Vojni budžet ove države iznosi 192 miliona dolara, a spoljni dug je preko 10 milijardi dolara, što je 108. mjesto na svetu. Poput Bosne, ni Albanija nema avione u svom vojnom sastavu, već posjeduju 19 helikoptera, od čega su 10 spremni za upotrebu. Treba napomenuti da je Albanija donedavno u svoj vojni sastav dodala i dronove Bayraktar 2, koji bi u narednom periodu trebalo da stignu, poručeno je 27 dronova turske proizvodnje. Kopnene snage čine 10 tenkova severnokorejske proizvodnje i u pitanju su tenkovi T-59 kao i T-62. Ukupan broj kopnenih vojnih vozila je preko 1100, od čega Albanija nema niti jednu haubicu, kako samohodnom, tako i vučnom. Ipak, sa razliku od Makedonije, Bosne, Albanija posjeduje mornaricu, odnosno 19 patrolnih brodova. Došli smo do 7. mjesta. 7. mjesto zauzima Slovenija. Slovenija ima 2,1 milijon stanovnika, od čega je 39% spremno za aktivnu vojnu službu. Od tog broja, Slovenija ima 7.000 aktivnog i 2.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi preko pola milijarde dolara, a spoljni dug je 50 milijardi, što je 65. mjesto u svijetu. Slovenija također nema jurišne avione, a u svom vojnom sastavu posjeduju 3 transportna, 22 trenažna aviona, kao i 12 helikoptera.
Poput Makedonije, i Slovenija je transportovala svoje tenkove, modernizovane tenkove T-55 u Ukrajinu, pa tako više ne posjeduje teške oklopne gusjeničare, a imala ih je 36. Imaju ukupno 8 samohodnih i 36 vučnih haubica, ali isto tako i preko 5000 kopnenih vojnih vozila. Što se tiče mornarice, Slovenija ima svega 2 patrolna broda. Šesto mjesto zauzima Hrvatska. Hrvatska ima 4,1 milijun stanovnika, od čega je 37% spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Hrvatska ima 15.000 aktivnog i 20.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi 1 milijardu američkih dolara, a spoljni dug je preko 50 milijardi. Za razliku od prethodnih država sa naše liste, Hrvatska je u postupku nabavke novih aviona iz Francuske. U pitanju su Dassault Rafale avioni, odnosno 12 ovih aviona. Što se tiče avijacije, Hrvatska ima 80 letjelica, od kojih su u upotrebi 56, od čega je 42 helikoptera. U pitanju su helikopteri američke i ruske proizvodnje. Posjeduje ukupno 75 tenkova, od kojih je 56 u upotrebi. U pitanju su M84 jugoslovenske proizvodnje. Hrvatska također ima 25 samohodnih i 231 vučnu haubicu. Ali isto tako i preko 3000 kopnenih vojnih vozila. Što se tiče mornarice, Hrvatska ima 15 patrolnih brodova. I mi smo došli do petog mjesta. Peto mjesto zauzima Bugarska. Bugarska ima 6,8 miliona stanovnika, od čega je 37% spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Bugarska ima 25.000 aktivnog i 36.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi 1,1 milijardu američkih dolara, a spoljni dug je preko 40 milijardi. Posjeduju 66 letjelica, 11 lovaca i 6 bombardera, kao i 22 helikoptera. Bugarska je značajna tenkovska sila sa preko 430 tenkova u svom inventaru, od čega je 230 spremno za aktivnu vojnu upotrebu. Imaju ukupno 506 samohodnih i 150 vučnih haubica, ali isto tako i preko 9700 kopnenih vojnih vozila. Što se tiče mornarice, Bugarska ima 29 brodova, od čega su 4 fregate, 2 korvete i 12 minolovaca. I pre nego što vam otkrijem 4 najmoćnije sile na Balkanu, podsjetit ću vas da lajkujete ovaj video i da se prijavite na moj kanal za još ovakvog sadržaja. Četvrto mjesto zauzima Srbija. Srbija ima 6,8 miliona stanovnika, od čega je 39% spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Srbija ima 25.000 aktivnog i 50.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi 1,1 milijardu američkih dolara, dok je spoljni dug preko 32 milijarde. Srbija posjeduje 117 letjelica, od čega je 76 u aktivnoj vojnoj upotrebi. Što se tiče aviona, ima 10 lovaca i 17 bombardera, kao i 38 trenažnih aviona. U pitanju su avioni domaće i ruske proizvodnje, s tim što je i Srbija uveliko u pregovorima o nabavci novih aviona francuske proizvodnje po ugledu na Hrvatsku. Srbija također posjeduje i 51 helikopter, kako evropskih, tako ruskih, ali i domaćih, odnosno letjelica iz doba bivše Jugoslavije. Srbija je poput Bugarske značajna kopnena sila sa preko 242 tenka u svom inventaru, od čega je 157 spremno za aktivnu vojnu upotrebu. Također, ima ukupno 90 samohodnih i 72 vučne haubice, ali isto tako i preko 9.500 kopnenih vojnih vozila. Što se tiče mornarice, posjeduje rečnu flotilu jer Srbija nema izlaz na more. Treće mjesto zauzima Rumunija. Rumunija ima 18 miliona stanovnika, od čega je 42% spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Rumunija ima 67.000 aktivnog i 50.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi 5,1 milijardu američkih dolara, a spoljni dug je preko 120 milijardi. Posjeduju 146 letjelice, 30 lovaca, ali nemaju bombardere, kao i 61 helikopter. Rumunija ima 413 tenkova u svom inventaru, od čega je 268 spremno za aktivnu vojnu upotrebu. Rumunija ima ukupno 47 samohodnih i 910 vučnih haubica, ali isto tako i preko 15.000 kopnenih vojnih vozila. Što se tiče mornarice, posjeduju 45 brodova, od čega su 3 fregate, 7 korveta, 5 minolovaca, kao i 3 patrolna broda. Kao što možete sami da vidite, velika je razlika između trećeg i četvrtog mjesta, posebno po pitanju vojnog budžeta, a još je veća razlika između drugog i trećeg, jer se na drugom mjestu nalazi Grčka. Grčka ima 10,5 miliona stanovnika, od čega je 38%
spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Grčka ima 130.000 aktivnog i 221.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi 6,6 milijardi američkih dolara, a spoljni dug je preko 500 milijardi. Ukoliko niste znali, Grčka je najmoćnija vazduhoplovna sila Balkana jer posjeduju 635 letelica, od čega su 193 lovca, 17 transportnih aviona, kao i 144 trenažna aviona sa preko 270 helikoptera, od čega su 29 jurišni. Grčka također ima značajnu kopnenu snagu sa 1365 tenkova u svom inventaru, od čega je 887 spremno za aktivnu vojnu upotrebu. Imaju ukupno 570 samohodnih i 729 vučnih haubica, ali isto tako i preko 58.000 kopnenih vojnih vozila. Grčka ima 120 brodova, od čega su 13 fregate, nemaju korvete, ali imaju 8 minolovaca, 11 podmornica, kao i 35 patrolnih brodova. I došli smo do prvog mesta. Pre nego što vam otkrijem ko se ovdje nalazi, podsjetit ću vas da lajkujete ovaj video i da se prijavite na moj kanal za još ovakvog ili sličnog sadržaja. Prvo mesto zauzima Turska. Turska ima 83 miliona stanovnika, od čega je 42% spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Turska ima 425.000 aktivnog i 200.000 rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet ove države iznosi 25 milijardi američkih dolara, a spoljni dug je preko 500 milijardi. Turska je moćna vazduhoplovna sila Balkana jer posjeduje 1065 letelica, 205 lovaca, 83 transportna aviona, kao i 270 trenažnih aviona sa preko 470 helikoptera, od čega su 110 jurišni. Turska ima 2229 tenkova u svom inventaru, od čega je 1895 spremno za aktivnu vojnu upotrebu. Posjeduju preko 1038 samohodnih i 2100 vučnih haubica, ali isto tako i preko 112.000 kopnenih vojnih vozila. Što se tiče mornarice, Turska ima 154 broda, od čega su 16 fregate, 9 korveta, 11 minolovaca, 12 podmornica, kao i 34 patrolna broda. Na osnovu svega iznetog, zaključujemo da se na prvom mjestu najsnažnije sile na Balkanu nalazi Turska. I za kraj ostavio sam vam malu poslasticu. Nisam mogao da se otrgnem od utiska koliko je zaista bivša Jugoslavija bila moćna u svoje vrijeme i kakvi su statistički parametri u poređenju s ovim modernim koje sam do sad prikazao na klipu. Tako da sam uzeo sebi za slobodu i preuzeo sam podatke iz 1989. godine kako bi uporedio tadašnju Jugoslaviju sa ovim zemljama danas. Jugoslavija je 1991. godine imala 24 miliona stanovnika, od čega je 45% bilo spremno za aktivno vojno angažovanje. Od tog broja, Jugoslavija je imala 180.000 aktivnog i 1 milion rezervnog vojnog sastava. Vojni budžet je iznosio u to vrijeme 16 milijardi dolara, sa dugom preko 20 milijardi. U svoje vrijeme posjedovala je preko 1200 aviona, kako jurišnih, tako i bombardera domaće proizvodnje, koji su u to vrijeme bili među najboljima kako u Europi, tako i u svijetu. Također, Jugoslavija je posjedovala preko 200 helikoptera. Bila je među top 3 najmoćnije tenkovske sile, sa preko 2500 tenkova, uglavnom tenkova T-55, T-72, kao i M-84 domaće proizvodnje. Također je posjedovala preko 5000 haubica. U planu je bila izrada novog tenka sa hidrauličkom kupolom M-91 Vihor. Što se tiče mornarice, Jugoslavija je posjedovala 90 brodova, 4 fregate, 3 korvete, 10 podmornica, 28 minolovaca, kao i 4 razrača. Gdje bi Jugoslavija bila na ovoj listi ili na listi najmoćnijih evropskih zemalja, ostavljam vam da napišete u komentarima u ovom videu. I to bi bilo to što se tiče današnje teme. Nadam se da vam se dopada ista i da ćete u znak podrške lajkovati ovaj video i prijaviti se na moj kanal. Isto tako, u opisu ovog videa imate linkove mojih društvenih profila gdje me možete slobodno zapratiti, kao i sam Telegram nalog. Lajkujte video, prijavite se na moj kanal, pa se vidimo uskoro sa nekom novom pričom. Vaš novi Anonimus. Ćao!